Nova afera SDP-a isplivala na vidjelo. Prema riječima aktualne vlasti u Prijepolju, SDP trovao mještane Brodareva neispravnom vodom. Naime, Sandžak televizija došla je u posjed dokumenata na kojima se jasno vidi da je 21.7.2014. godine Zavod za javno zdravlje iz Užica izvršio ispitivanje vode i da je ustanovljeno da je ona neispravna za piće. Svaki put kada je Mrčkovačka rijeka puštana u vodovodni sistem u Brodarevu, vršeno je trovanje njegovih mještana. I povrh dokumentacije u kojoj jasno stoji da je prijedlog mjera zaštite da se izvrši sanacija vodnog objekta, da se sistemski dezinfikuje voda te da se nakon toga pročisti, tadašnja vlast nije uradila ništa po tom pitanju. Predstavnici aktualne vlasti okupljeni oko koalicije čiju okosnicu čine SNS i BDZ Sandžaka ističu da su njihovi prethodnici svjesno trovali mještane Brodareva, dodajući da su znali da je ta voda neispravna za piće, ali da su je i dalje puštali u upotrebu mještanima Brodareva. Vršeno je znači trovanje građana. Zamislite u vodovodu Brodarevu koji, gdje je voda za piće, uključite rijeku koja nije ispravna. Mi smo došli u posjed tih papira. Ovih dana smo kopirali isporuku Mrčkovačke rijeke. Ne želimo da trujemo građane Brodareva, želimo da u svakom slučaju što pre pomognemo im da se pusti u fabriku, odnosno postojene, da se pusti odmah fabrika za prečišćavanje vode. Međutim, to ne može da se uradi preko noći. Mi ćemo ovih dana maksimalno pokušavati da dođemo do svih mogućih papira koji su nam potrebni i da građane Brodareva jednom za sve vremena stijemo sa zdravom pijaćom vodom. Mi s ovim putem izvinjavamo građane Brodareva što nismo u mogućnosti da odmah ispunimo njihovu želju, ali osnovna je poruka da Srpska napredna stranka sa svojim koalicijalnim partnerima, Novom Srbijom, sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom i drugim koalicijalnim partnerima ne želi građane Brodareva da truje i mi ćemo to otvoreno da i ovim putem kažemo i u buduće stalno bilo šta da se desi na bilo koji problem da je naiđemo, mi ćemo otvoreno to govoriti i saopštavati građanima. Zamjenik predsjednika BDZ Sandžaka i odbornik u Skupštini grada Prijepolja gospodin Samir Tandir ističe da je frapantna činjenica da neko sebi da za pravo da uradi tako nešto bez i trunke griže savjesti. Ovo je zapanjujući i frapantan podatak da je neko smio da vodu za koju je laboratorijskim ispitivanjem utvrđeno da je neispravna pusti u sistem. O kakvoj se anarhiji nebrizi radi govori podatak da analizu vode u 2016. godini javno komunalno preduzeće LIM i nije radilo i da je tek urađena na zahtjev nove opštinske vlasti. Mi svakodnevno otkrivamo ogroman broj nepravilnosti, kršenja procedura, prava i zakona, tako na dnevnom nivou imamo po jednu novu aferu. Obećavamo građanima da će sve zloupotrebe biti javno objelodanjene i da ćemo od nadležnih institucija, prvenstveno tužilaštva, tražiti da reaguje. Naši funkcioneri nemaju radno vrijeme, problemi građana su na prvom mjestu, a naše radno vrijeme se završava tek kada se problem i riješi. I to važi za sve. Vladajuća koalicija, čiju okosnicu čine SNS i BDZ Sandžaka, poručila da će slučaj istražiti do kraja te da će svi oni koji su se ogriješili o zakon i trovali građane snositi posljedice. Iako smo više puta tokom dana pokušali stupiti u kontakt sa predstavnicima SDP-a, ne bili nam objasnili ovakav postupak, na naše pozive niko nije odgovarao. Sandžak televizija nastavit će dalje da prati ovaj slučaj.